U Brantucu je otvoren dvodnevni 11. međunarodni sajam poljoprivrede, prehrambene industrije i turizma Dani maline. Na sajmu se promoviše malina, jagoda, vina, džemovi i sokovi od ovog voća. Svoj štand kao i ranijih godina imaju proizvođači iz Republike Srpske i Srbije. Među njima je i Risto Pavlović koji godišnje proizvede oko 8 tona jagodičastog voća. Očekujem nove kontakte sa ljudima, proizvodnje u svježem stanju i to je to. Kolika će biti ovogodišnja otkupna cijena malina, centralno je pitanje i na ovom sajmu. Proizvođači očekuju zaradu na nivou prošlogodišnje 3,5 marke po kilogramu. Očekujem ove godine oko 8 tona maline nabrane i prva je klasa što se tiče klase, a cijenu očekujem prošlogodišnju. Mi smo kao udruženje izašli sa stavom već prije 2-3 mjeseca da očekujemo i ove godine otkupnu cijenu koja je bila na nivou, da kažemo, u poslednjih 2-3 godine unazad. Malinarstvo u Republici Srpskoj je u ekspanziji. Bratunac kao pionir u ovoj poljoprivrednoj proizvodnji dobit će sisteme za navodnjavanje. Vrijednost tog projekta je oko 8 miliona maraka. Bratunac će biti prva opština u Republici Srpskoj, vjerovatno i u Bosni i Hercegovini, koja će imati potpuno pokrivenu teritoriju tehničkom vodom. Izgradnjom protivgradne zaštite, rasadnikom i sistema za navodnjavanje sigurno zaokružit ćemo ovu proizvodnju. U Privrednoj komori kažu da bi malina mogla postati naš izvozni brend. Proizvođači proizvode malinu veoma visokog kvaliteta. Naravno, za izvoz na strana tržišta potrebni su određeni standardi i na tome zaista treba podržati domaće proizvođače na tom putu da obezbijede potrebne standarde. Cijenu maline i ove godine hladnjačari i otkupljivači po svemu sudeći neće saopštavati do završetka berbe.